Blagdan Svetog Josipa radnika svečano je proslavljen u župi Svetog Josipa u Obrovcu. Misno slavlje predvodio je obrovački župnik Krešo Čirak. Čovjek se radom posvećuje. Sveti Josip je u središtu svoga rada gledao slavu Božiju i da bude na korist bližnjega. Kakav bi to mogao biti rad koji posvećuje, a da u isto vrijeme nije na korist svome bližnjemu? Naći ćemo, draga braću i sestre, rad koji nas ne posvećuje, naći ćemo stanje duha, raspoloženje naroda koje radi, i to krvavo radi, ali iz toga rada apsolutno nema nikakvog zadovoljstva, da ne kažem nikakve posvete. Zato jer čovjek u svome poslu ima cilj preko rada steći moć, preko rada steći ogromno bogatstvo, imati bogatstvo, imati silu. Ne dobro bližnjega, ma kakva slava Božja, nego imati moć. Da ja sa svojim radom dođem u tu poziciju odlučivati što je dobro, što je zlo, što je istina, što je laž. Za vrijeme mise neki vjernici učinili su i posvetu Svetom Josipu. Zato su se pripremali molitvom i duhovno 33 dana. Jednom sam došla tu u crkvu Svetog Josipa i bilo mi je jako lijepo, umirujuće, smirujuće, i Don Krešo mi je poklonio knjigu i ja sam se odlučila tih 33 dana moliti i posvetiti Svetom Josipu. Za više poniznosti, za više mira u svojoj duši, posvećeni život. Poučava, smiruje, daje ono neko zadovoljstvo u svom radu. Žana se posvetila Svetom Josipu sa cijelom svojom obitelji, mužem i šestero djece. Kako i kaže litanije, strahu zlih duhova, moli za nas. Pa kroz njegovu poslušnost, kroz poniznost, evo, vidim u meni samoj koliko treba Gospodin još raditi, baš što se tiče i te poniznosti i poslušnosti, jer bez toga teško možemo, ja mislim, nikako postići posvećenje. I sinu je dala ime Josip. Kad sam bila trudna s blizancima, ono kad sam saznala da su blizanci, sam rekla jedan će biti Josip i gotovo. Ne znam zašto, ali poslije se otkrilo gdje je Josip bio na operaciji. Jedno je gdje sam ja, ne znajući litanije od Svetoga Josipa, molila, odnosno Duh Gospodnji. Evo, tako da je to bila priprava za ovo danas, jedan poseban dan, jedan svečan dan, jedan uistinu sve dan za moju obitelj. Vuklo me srce tu kod Svetog Josipa, još kada je bio blagdan Svetog Josipa, 19.3. Jednostavno me vuklo da dođem tu, da mu zahvalim, jer Josip nam je velika djela učinio, Sveti Josip, i jako nam je puno pomogao. Bilo je pitanje kako ću dobiti djecu i evo, jednog sina sam dobila uz njegov zagovor i zove se Josip. Bježu u Egipat i da mu se Andra ukazao, pa mu je rekao da bježi u Egipat. A zašto bi poželio više upoznat Svetog Josipa? Zato što samo to znam, pa da više znam. Cijelo vrijeme nas je vodio onako na jedan skrovic, tihi način, uz molitvu, eto, Bogu hvala na svemu. Čak mi se i muž rodio na Svetog Josipa.